بسم الله الرحمن الرحيم. وإيم الله ميلوستيفوغ ساميلوستوغ. قل هو الله أحد. رتسي أون يه الله يدن. الله الصمد. الله يه أوتوچيشته سواكوم. لم يلد ولم يولد. Nije rodio i rođen nije. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ I nikomu ravan nije. Allahu Rahman Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Wassalamu Wassalatu ala Rasulina wa Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nastavljamo govor o najvažnijim pitanjima iz Islama, o Allahovoj vjeri. Pa tu je pred nama jedno od pitanja, da li tražiti pomoć od onih koji su mrtvi ili od onih koji nisu prisutni. Ovo je toliko jednostavno pitanje da i mala djeca znaju i da svaki normalan čovjek zna da ne možeš tražiti od onoga koji nije tu jer te ne čuje, ili onaj koji je umro, koji je mrtav, on ne može ni sebi da pomogne, a kamo da pomogne tebi. Ali postoje mnogi kafiri kao što su sufije, kao što su rafidije, koji traže od mrtvaca, a desi se i nekim tabligijama isto to zlo, taj širk da čine. Pa kao što znamo da oni koji su, znači, mušrici, oni prizivaju osim Allaha one koji ne mogu ništa da stvore, a i oni su sami stvoreni, kao što stoji u Kur'anu: Euzu billahi minash shaitanir rajim wallazina yad'un min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya'in wa ma yash'urun ayyana yub'athun. Oni su mrtvi, nisu živi i ne osjećaju i ne znaju kada će biti oživljeni, kada će biti proživljeni ponovo. Ali uvijek se, znači, traži od Allaha, od vječnog živog. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Znači, sjetite se kada ste tražili pomoć od vašeg gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je on odgovorio, znači dao pomoć, pomogao. Ja haju ja qajum bi rahmetike estagith, kaže Muhammed sallallahu alaihi ve sellem u hadisu koji prenosi Tirmizi, znači: o živi, o uvijek živi, o vječni, o onaj koji je prvi i posljednji, ja tražim pomoć sa tvojom milošću, tvojoj milosti se nada. Da li je dozvoljeno tražiti pomoć od nekih drugih osim Allaha? Nije dozvoljeno tražiti pomoć od nekoga drugog osim Allaha u onim stvarima u kojim oni ne mogu da pomognu osim Allah subhanahu wa ta'ala. Dozvoljeno je tražiti pare, dozvoljeno je tražiti hranu, dozvoljeno je tražiti neke stvari od ljudi koji oni mogu to da daju, ali oni ono što ne mogu, ono što je samo u Allahovoj moći, to je zabranjeno. I takav je mušik, takav je kafir. Nemojte slušati zabludljele daje, davitelje, pozivače u džehennem koji pravdaju mušika neznanjem. On je onda dvostruki kafir, dvostruki pagan, ima dupli grijeh širka zato što nije htio da nauči i zato što je mušrik. I osnova je da svako čini širk mušrik, a ne onaj ko čini širk nije mušrik zato što ne zna. Čovjek koji čini zinalog je zinaločar, znao, ne znao. Čovjek koji pije alkohol je pijano, pjandur alkoholičar. Onaj koji puši je pušač. Nebitno smatra on to halal, haram. I nebitno čak da li to je bilo dozvoljeno po nekom zakonu i šerijatu, ko pije alkohol to je pijano. Ako čini širk, takav je mušrik. Da nas Allah sačuva toga, nema onoga mušrika da je musliman. Mušrik ne može biti musliman.
svaki mušrik je kafir, isto kao što je svaki tagut kafir, da se ne desi kao što neki kažu kad budu upitani za nekoga taguta, kralja ili vladara, kažu Allahov neprijatelj, ali nije kafir. Kako može biti neko Allahov neprijatelj, ne biti kafir? Ovi su izgleda luđi u svome ludilu od toga taguta. Taj tagut hoće vlast, hoće da se obožava, hoće da se njegovi zakoni sprovode, hoće da propisuje halal i haram, izabro je taj put, ne vjeruje da ima dženet i džehennem, i on ne vjeruje u Allaha, ne vjeruje da Allah postoji, i on se bar bori da ima vlast, i on je ima to. Ali šta će ovi koji navodno ne vjeruju u njega, tvrde da je on Allahov neprijatelj, ali nije kafir. Zaluđeni su isto kao što su zaluđeni Metheljevci. Ta džehennemska paščad Metheljevci, Allah ih uništio. To su pogani kafiri koji vas da napadaju u lemu i mudžahide. Allah ih prokleo, to su neuki ljudi koji slijede svoju strast. I takvi ljudi su među najgorijim stvorenjima. Takvi ljudi su isto kao većina stanovnika čitavog svijeta, pogotovo oni što ih balije, što ih nazivamo balije, što ih davitelji po Bosni, te lude daje, smatraju u osnovi da su muslimani. Jes, u osnovi je musliman svak koji ispunjava šartove islama i imana, takav je musliman. Ko ne ispunjava, takav je mušrik. Zabranjeno je nekoga uvesti u islam, on mušrik. Zabranjeno je protekfiriti muslimana, a on griješnik ili samo griješnik. Tako isto ti Metheljevci, te balije, oni ne vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala, ne vjeruju ni rafidije u Allaha, ne vjeruju u Kur'an nikako. Njihovo vjerovanje u Kur'an je kao vjerovanje židova, kršćana, demokrata, liberalista, socijalista, SDA-ovaca, MBO-ovaca i ostalih pagana. Oni vjeruju da Kur'an postoji. Takve su hođusije, međusije, sihirbazi i taka je većina naroda i u Bosni i u čitavom svijetu. Oni vjeruju da Kur'an postoji, a ne da ga moraju slijediti, ne da moraju se kloniti širka na koje nas Kur'an upozorava i da moraju obožavati samo Allaha i kloniti se taguta kako nam je Allah to naredio da bi uopšte bili muslimani. Znači to je minimalac, osnov da bi neko bio musliman je da obožavaju Allaha iskreno i da obožavaju Allaha bez da mu pripisuju nekakvoga partnera, nekoga u vlasti, nekoga u propisivanju zakona, u moći, u svojstvima ili u Allahovim djelima. Prema tome, ti pagani kad kažu da vjeruju u Allaha, oni vjeruju samo da Allah postoji, a to ne čini čovjeka muslimanom, jer takvi su bili i židovi kršćani, kao što se spominje u Kur'anu, لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه. Ovi su govorili Allah jedan od trojice. Danas židovi kršćani ne govore to. Možda samo neki Arapi židovi kršćani govore još uvijek, kao što smo vidjeli i pogledajte predavanja, znači šerh, komentar Biblije, gdje se i pogotovo pogledajte Bibliju na arapskom jeziku, znači gdje se spominje Bog pa kažu Allah. Arapi kažu za Boga Allah. Ali opet oni ne vjeruju u Allaha kako treba vjerovati, nego kako su im njihovi sveštenici, fratri, monasi, rabini slagali i podvalili vjeru. E tako oni vjeruju, a Metheljevci vjeruju kao što su njihova pogana murtetska ulema taguta njima podvalila. Wa idha sa'alta fas'al Allah. I kada nešto pitaš, kad nešto tražiš, traži od Allaha. وَإِذَا اسْتَنَعْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. A ako tražiš pomoć, ako se utječeš, utječi se Allahu. Hadis se nalazi u Tirmizijevoj zbirci i da kako nego je sahih. A samo se traži pomoć od Allaha, pogotovo u stvarima koje samo Allah može da pomogne, a i u onim stvarima gdje mogu ljudi da pomognu, uvijek se prvo traži od Allaha nezavisnost i od ljudi, pa onda je opet u nekim situacijama dozvoljeno tražiti, znači samo od ljudi ono i one stvari koje oni mogu da stvarno izvrši, da daju. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Samo tebe mi obožavamo, samo mi tebi Allahu činimo ibadet i samo od tebe tražimo pomoć za svaku stvar.
i u svakoj situaciji. A, kao što smo rekli, dozvoljeno je pomoć tražiti i sarađivati u dobru. وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَتَقْوَى, znači sarađivanje i tražiti pomoći u bogobojaznosti, znači u dijelima koja vode, koja nas približavaju Allahu, u dijelima koje nas čine bolji muslimanima i u tom elbiru, u tom dobročinstvu. جراح أمتي الثكلى تنادي فهبوا يا بني قومي أسودا فعيدوا للدنا أمجاد عصر وفلوا بالحديد لنا القيود.